čini mi se da je posljednjih godina i na lokalnom i na republičkom nivou preduzetništvo i mala privreda prepoznata kao bitan, odnosno najbitniji segment društva i da je to jedna kičma praktično i osnova je razvoja društva. I u skladu s tim, naravno, preduzimaju se razne mere aktivnosti i, kažem, sa strane državne vlasti i od strane lokala, da se pospeši razvoj preduzetničke male privrede. Kada govorimo konkretno o gradu Pirotu, čini mi se da je posljednjih godina dosta učinjeno na tom polju i direktnim raznim programima i merama, također indirektnim i na kraju krajeva da smo određeni meri u tom uspjeli govori ovaj pokazatelji brojke koje imamo, a to je da trenutno na teritoriji grada Pirota je aktivno negdje blizu 500 privrednih društva i blizu 1300 preduzetničkih radnji i da se taj broj iz godine u godinu uvećava, da otprilike zadnjih godina imamo na godišnjem nivou oko 200 novootvorenih preduzetničkih radnji oko 20 privrednih društva i da većina, odnosno najveći broj tih privrednih društva i preduzetnika i opstaje nakon te prve godine koja se posmatra kao najteža u tom poslovanju. Kao jedna od tih indirektnih mera rekao bih da je i obnova članstva grada Pirota u regionalnoj razvojnoj agenciji JUK od pre nekoliko godina, samim tim i obnavljanje rada kancelarije regionalne razvojne agencije ovdje u Pirotu i naša želja, a njihov zadatak i obaveza jeste da naši privrednici i naši preduzetnici imaju na pravi način, u pravo vreme, sve informacije koje su bitne od značaja, dakle, za vaš razvoj, za usavršavanje vašeg poslovanja, odnosno da imate informacije koje su to pogodnosti, koje su meri programi koje država omogućava i koje stavlja na raspolaganje privrednicima.